U našem gradu pripreme za predstojeće takmičenja sprovode dve košarkaške reprezentacije, univerzitetska selekcija i selekcija igrača do 20 godina. Trening univerzitetske selekcije prisustvovao je gradonačelnik Zrenjanina magistar Ivan Bošnjak. Pre nekih mesec dana naši uvaženi bivši reprezentativci Dejan Bodiroga i Dragan Tarlać, sada funkcioneri Košarkaškog saveza, došli su, podneli neku vrstu zahteva i sad evo imamo priliku da tokom juna meseca prisustvujemo i gledamo pripreme i univerzitetske i juniorske reprezentacije Srbije. Naravno, oni u pripremu za svoje takmičenje odigraće ovde i nekoliko revijalnih utakmica. Uz veliko zadovoljstvo da Zrenjanin u svom objektu u Kristalnoj dvorani može da ugosti naše buduće velike zvezde. Sada već su to asovi koji su prepoznatljivi i naravno da još jednom pokažemo da možemo biti dobri domaćini i da ovi kapaciteti, kako smešteni, tako i sportske borilišta, apsolutno trebaju tokom cele godine da budu na raspolaganju kako našim domaćim sportistima, tako i svim gostima koji dođu u naš grad. Univerzitetska reprezentacija se priprema za mediteranske igre u Mersinu, koje će se održati od 18. do 25. juna i za letnju univerzijadu u Kazanju, koja je na programu od 6. do 17. jula. Podobno, ja se zahvalim ljudima iz Zrenjanina na stvarno fantastičnim uslovima. Mislim, ljudi iz Saveza su verovatno dogovarali sa nekim odavde. I što tiče same hale, smeštaja, uslova za rad, sve je odlično. Što tiče takmičenja, imamo ovde, imali smo 16 igrača, Birčević je povređen, prevraćen za Beograd, pri tom je međuvremenu i priključen spisku na A reprezentaciji, ima nas 15, imamo neki ciklus tu od 10 dana koje treba da odradimo, da skratimo broj igrača koji će putovati na mediteranske igre koje počinju već 17. To je ono za ovaj prvi uvodni deo, znači ovo nam služi za neke pripreme za mediteranske igre, a opet te mediteranske igre nam služe za ono glavno pripremu za univerzijadu koja je u Kazanju u julu mesecu. Jedan od najiskusnijih igrača u timu je Filip Čović, inače član Novosadske Vojvodine. Počeli smo pripreme pre dva dana otprilike, trenira se dobro, evo uklapamo se, nemamo baš mnogo vremena do tih mediteranskih igara, ali ja to opet kažem, najvažnije je se dobro trenira i nadam se da će sve biti kako treba. Selekcija igrača do 20 godina se u našem gradu priprema za evropsko prvenstvo, koje je na programu od 9. do 21. jula u Estoniji.